Smer Solidar, stanje do 12 časova 6. maja 2023. Danas je šef Wagnera Evgenij Prigožin rekao da je ostalo još 2,5 km i da će grad biti zauzet. Prema njegovim rečima, neprijatelj se zbog velikih gubitaka dnevno povuče od 400 do 600 ljudi. U Bahmutu se bore jurišni odredi Wagnera duž ulice oslobodilaca Donbasa. Na severozapadu ruske jedinice su uspjele da probiju odbranu duž ulica Pobedi i Tulbuhin. Na liniji dodara jedinice 3. bataljona 93. brigade oružnih snaga Ukrajine miniraju rajone sa propešadijskim minama. Ruski artiljerci i avijacija udaraju po utvrđenim područjima u niskim zgradama. Jedna od jedinica oružnih snaga Ukrajine povučena je iz Bahmuta zbog ogromnih gubitaka. Osoblje je upućeno u Gustobel na snabdevanje preko Pavlovgrada. Očekuje se da će je zameniti identifikovana formacija iz Krematorska. Komanda 93. mehanizovane sa 5 jurišnih brigada rotirali su svoje potčinjene na liniji Krasnoja-Hromovo. Jedinice povučene iz borbi upućene su na poligone u Slavjansku i 15 km zapadno od Bahmuta. Pratimo dalje razvoj događaja.